Evo, zamislite da hipotetički prihvatim, hipotetički da prihvatimo da neke stvari treba ovdje iskomunicirati i popraviti, evo, na pravnoj osnovi, evo. Prihvatimo to u što duboko znam da nije tako. Zar nije logično da vi i ja kao dva mlada čovjeka kažemo pauza, skupština, idemo sve to da ispravimo, da investitor ne čeka jedan dan? Gospodin Iliću, vaš otac je preduzetnik, vaša porodica je preduzetnička porodica, moja porodica je preduzetnička. I ovdje su preduzetnici. U svijetu preduzetnika jedan dan je puno. Mjesec i pol dana do naredne skupštine, dok se vi nakanite, je kišna i gladna godina. Znate koliko vremena prođe? A mogu vam reći da i taj investitor došao 4-5 dana u jednom intenzivnom rasponu, dolazi čovjek iz Italije i tako dalje, i nismo ni mi birali termin kad ćemo sjesti. A on kaže, nama se žuri. Njemu su i ovi uslovi spori. I mi se trudimo, ne zato što ja imam od tog fening ili ima bilo ko fening, nego zato što grad i građani imaju korist. Mene ne treba ništa. Ako smatrate da nešto nije, evo u redu, sjednemo, vidimo šta nije, ali ajte da ide na ovu sjednicu. Ja sam za taj pristup. Da ne čeka čovjek mjesec i pol dana usvajanje odluke. Vi kažete da neki programi ne valjaju. Gospodine Iliću, vaši ljudi iz stranke, svi su bili pozvani da učestvuju u kreiranje, u predlaganje, niko nije dao jedan prijedlog. Čekajte. Način, Iliću, način rada, ljudi po odjeljenjima na isti način rade. Samo se razlikuju koja ulica od koje ulice. Postoji kliše kako se radi. Ako se zato da se mijenja formula kako se radi, u redu sjednemo i razgovaramo. Ali ne čeka se sjednica koja se prolongira, čuti se i cinično dođe i odbije se. I gubimo mjesec i pol dana. Pa sad te ulice koje ne stavite. Imate odbornike koji pitaju kad će se raditi ulice. Pa ulice kad će se raditi zavise od ove odluke. Ako se odluka ne usvoji mjesec i pol, sve se prolongira za mjesec i pol. I košenje, održavanje, i čišćenje, i asfaltiranje. Vi to dobro znate. Iliću, pogledajte predsjednik skupština. Koliko je do ovog dana i već do marta bilo već dvije skupštine. Mi nismo ni jednu krenuli. Pa što su odgodili 12 dana ko ne valja? Trebalo se odmah odbiti i nastaviti rad. Imate li odgovor za to? Jel ne valjaju programi komunalne potrebe? Jel ne valjaju? Odbijete ih, a što niste usvojili regulacione planove? Sve ste odgodili za 12 dana. Pa važni su regulacioni, građevinska sezona, prijatelji, predsjedniče. Važni su 19 miliona prihoda su regulacioni. Rade ljudi, pa tu je ih park, tu je na kraju i most u Česmi, predsjedniče skupštine. Važni su regulacioni, ne može bez tog. To su investitori, ulaganja i tako dalje. 19 miliona imamo prihoda. Ma ja se žurim da svaki regulacioni bude usvojen, ljudi rade mart, april, maj, jun, jul, avgust, septembar već malo zatvori, oktobar, šta ću svojiti regulacioni plan u oktobru? A sa vašim sjednicama pitanje da li ćemo do oktobra imati još jednu sjednicu. A vi kasnite, vi usporavate. Evo ja vas pozivam, ajmo sjeza, imamo šta treba korigovati, ali da idu brzo. Vama to nije interes. Ma zvali smo i Srđan Namidži, ko je bio pozvan za ovo? Svi su bili pozvani da razgovarate o ovom investitoru. Niste se odazvali, ljudi. Mi moramo raditi kad vi ne dođete. Ljudi, gradski menadžer, ja radim. Ljudi, ja sam na drugom frontu, on radi, vodi ovaj projekat s investitorom. Napravili smo tim. Ljudi, napravili smo tim. Pa neće sad mi spoštati da li ja moram biti na nekom sastanku ili ne. Pa ljudi, šta vam je? Znači, odgodite sjednicu i na kraju na odgođenoj sjednici skinete ono što ste mogli skinuti na prethodnu i nastav drugu sjednicu. Nemam ja interes ljuda grad koči, ali vi imate interes za mene predstavljati kao nesposobni. To je vaš politički interes koji je iznad interesa grada. Šta može biti interes za keratovog investitora? Šta smatrate treba? Evo licitacija, nek se prije. Ako bude bolji, bit će bolji. Ali mi smatramo da će ovaj biti najbolji. Evo, nek ide, nek se slika Višković. Evo, u redu, gospodin Milorad Dodik je doveo sve investitore ovog svijeta. U redu, gospodin Višković je doveo sve investitore ovog svijeta. Željka Cvijanović je dovela sve investitore. Mladen Ilić je najbolji čovjek na svijetu. Jesmo zadovoljni? Evo, ubjedljivo najbolji čovjek. Ajde sad puste čovjeka, nek radi. A Stani Vuković Zdraško je najgori na svijetu. Vrijeme. I treba ga smijeniti. Ajde sad dovedite investitore. Hvala lijepo. Dajte ljudi, nek se radi u gradu. Hvala na kompliment.